Iako srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik tvrdi da je blokiranje imenovanja novog njemačkog ambasadora od vitalnog interesa za Republiku Srpsku, iz opozicije poručuju da je planirano sazivanje nove posebne sjednice i to uoči održavanja opštih izbora još jedan jeftin populistički potez lidera SNSD-a, koji, kako tvrde, na taj način pokušava da podigne rejting sebi i svojoj partiji. Bilo kako bilo, zahtjev za održavanje sjednice je stigao u parlament Srpske, a u narednih nekoliko dana trebao bi da bude poznat i datum održavanja posebne sjednice. Poslovnikom o radu Narodne skupštine propisano je da od trenutka kada je zaprimljen zahtjev za posebnu skupštinsku sjednicu, kolegijum ima 7 dana da je zakaže. Rasprava u parlamentu Srpske pokazat će ko razumije, a ko ne, globalne trendove, ko prihvata podaništvo prema Nijemcima i Zapadu, a ko to ne prihvata. Jasni su i Srpske. Hoću da kažem da je u pitanju stvar, dakle, principa. Ne možete se sa krajnjim nepoštovanjem odnositi prema Bosni i Hercegovini, donositi razne rezolucije u svojim parlamentima, niti znate ko smo, niti znate šta smo, niti znate šta zagovaramo, niti znate bilo šta o tome, a onda se gledajte sebi za pravo da u nekom svom parlamentu vi kreirate neka buduća rješenja za neku državu. Pa valjda ako pravite neku državu koja treba ustavno da izgleda drugačije nego ova, valjda je to stvar domaćih faktora, valjda ima propisana procedura kako se mijenjaju ustavna rješenja. Kada politika pravi probleme, kada se govori političkoj stabilnosti, najveće probleme ne prave nama Njemačka ili neke druge države, te najveće probleme pravi političko Sarajevo. Političko Sarajevo koje neprestano priča o sukcesiji, sutra će se desiti rat i tako dalje, to su te poruke koje plaše. Iz opozicije Srpske kategorični, najava posebne sjednice parlamenta Srpske vrlo je štetan potez. Klasična samovolja, bespotrebno i politički suludo ponašanje Milorada Dodika. Kada priča o Njemačkoj, bilo bi korektno od Dodika da obavijesti javnost koliko se desetina, a možda i stotina hiljada građana Republike Srpske iselilo u nju za 16 godina njegove vlasti. Iako je dao milione na predstavništvo Republike Srpske u Njemačkoj, mi čak ni taj tako banalan podatak nemamo. Za 16 godina njegove vlasti uz imovinu njegovih tajkuna jedino su rasli redovi građana za radnu vizu pred ambasadom Njemačke. Mogao bi Dodik i da se raspita kod svojih kadrova u Centralnoj banci BiH i koliko nam dijaspora pošalje godišnje iz Njemačke, a mjeri se u milijardama. Ukoliko Dodik ne obezbedi potrebnu dvotrećinsku većinu u parlamentu Srpske za zaštitu vitalnog interesa, to bi bio već četvrti put da ostaje bez potrebne podrške u parlamentu Srpske. Prvi put to se desilo u oktobru prošle godine, kada nije podržan Dodikov veto na nekoliko odluka predsjedništva BiH. Drugi put Dodikov veto je pao u aprilu ove godine, a treći put ga Narodna skupština nije podržala dvotrećinskom većinom u junu.